Dobar dan, gospodine, molim vas na uvid vašu osobnu... Mrš u pičku, mati! Dobar dan, gospodine, vašu osobnu iskaznicu na uvid. Ko si ti dala tebi danas ovu osobu? Ajde, da, došli na iskaznicu. Majte se od mene! Gospodine! Majte se od mene! Možete to, gospodine! Dobar dan, gospodine, molim vašu osobnu na ovoj kući, kura, sljedeći na jednu. Ostavite na miru! Drugu ruku! Drugu ruku daj! Dobar dan, gospodine, ustanite. Gospodine, jer vam naredio da ustanete. Ne. Drugu ruku. Dobar dan, gospodine, molim na uvid vašu osobnu iskaznicu. A, da ćete ti. Dobar dan, gospodine, molim vas vašu osobnu na pregled. Te što ti smrade, jedan. Pusti me! Dobar dan, gospodine, molim vašu osobnu iskaznicu. Da, gdje ne dam ti ništa. Naređim vam da mi date vašu osobnu iskaznicu. Šti ne dam ti ništa! Dobar dan, gospodine, molim vašu osobnu iskaznicu. Puši, kurac! Lezi! Gospodine, molim vas vašu osobnu iskaznicu. Ne rade! Šta ćeš? Lezi ovo! Dobar dan, gospodine, vašu osobnu iskaznicu. Ovo ćete da ja tebi dam osobu, šta? Šupat ću ti srce, ovaj muni! Šta radiš, šta? Šta radiš? Druga ruka! Dobre, jedno! Pusti me!